Nastavljeni su sastanci američkih kongresmena Kita Selfa i Suhasa Subramanja, koji borave u našoj zemlji sa zvaničnicima iz BiH. U istočnom Sarajevu održali su sastanak s predsjednikom Republike Srpske Sinišom Karanom te naglasili važnost saradnje u okviru ustavnog poretka BiH. Poručili su da je snažna i prosperitetna BiH u kojoj svi zajedno rade na ekonomskom razvoju i napretku ključna za regionalnu stabilnost i sigurnosne interese SAD-a. Karan je naglasio da su institucije RS-a snažno posvećene dijalogu domaćih lidera te očuvanju mira i stabilnosti. Ranije tokom dana sastali su se i sa šefom BiH diplomatije Elmedinom Konakovićem, nakon čega je potvrđena podrška SAD-a suverenitetu BiH i važnost praktične saradnje među zajednicama. Zaključeno je da stabilna BiH znači sigurni zapadni Balkan i unapređuje sigurnosne interese SAD-a. Predsjednik Narodne skupštine Republike Srpske Nenad Stevandić je predložio deklaraciju o zatvaranju Ureda visokog predstavnika u Bosni i Hercegovini o kojoj će raspravljati entitetska skupština sutra. Rezolucija sadrži 8 tačaka, već u prvoj se navodi da ukoliko se imenuje novi visoki predstavnik sa bonskim oblastima, RS zadržava pravo da koristi sva pravna i politička sredstva borbe u zaštiti svojih interesa i ustavne pozicije u BiH. Dodaje se i da Skupština izražava oštar protest protiv imenovanja novog visokog predstavnika te poziva Vijeće za provedbu mira i Vijeće sigurnosti UN-a da hitno pristupe donošenju odluke o konačnom zatvaranju OHR-a, tvrdeći da je prisustvo postalo prepreka unutrašnjem dijalogu i stabilnosti. U ostalim tačkama ponavljaju se ranije izrečene mantre o Šmitovoj nelegitimnosti te se poziva na ukidanje njegovih, ali i odluka njegovog prethodnika Valentina Incka. Premijer Republike Srpske Savo Minić rekao je da se u roku od 15 dana moraju pokrenuti radovi na putu Foča-Tjentište bez obzira na sve probleme. Naveo je da su određene probleme imali zbog stečaka, te da će sve što je u ingerenciji entitetske vlade biti pokrenuto. Tražim od ministra i danas sam mu rekao da će otići tamo da vidi sa postojećim izvođačem koga sam obavijestio prije 7 do 10 dana koji ima ugovor, da ćemo mu svakako obračunati penale i od ovog momenta dok ja vama pričam u roku od 15 dana se mora pokrenuti nastavak te dionice Foča-Tjentište, bez obzira na sve probleme koje imaju i u pravu ste, sredstva stoje, 2 godine je izuzetno loša dinamika i apsolutno se slažem, ali isto tako želim da obavijestim da će do kraja maja biti objavljen i tender Foča-Šćepan polje. Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine objavila je listu prijavljenih političkih subjekata za predstojeće opće izbore zakazane za 4. oktobar. Na ovim izborima građani će imati priliku birati članove predsjedništva BiH, zastupnike u državnom parlamentu te predstavnike u entitetskim i kantonalnim skupštinama. Birači u entitetu Republika Srpska imaće priliku da glasaju i za predsjednika ovog entiteta. Rok za prijavu političkih subjekata istekao je u petak, a lista je dostupna na stranici CIK-a izbori.ba. Zvanična predizborna kampanja počinje 4. septembra. Na sjednici predsjedništva Srpske demokratske stranke održanoj u Banja Luci u sklopu priprema stranke za predstojeće opće izbore jednoglasno su usvojeni zaključci da se podržavaju napori predsjednika SDS-a Branka Blanuše da se kroz razgovore s liderima opozicionih stranaka u RS-u obezbijedi usaglašen nastup na predstojećim izborima, posebno po pitanju utvrđivanja zajedničkog kandidata opozicije za predsjednika Republike Srpske i za člana predsjedništva Bosne i Hercegovine. Daje se mandat Blanuši da najkasnije do kraja mjeseca kroz razgovore s predsjednikom pokreta Sigurna Srpska Draškom Stanivukovićem utvrdi prijedlog kandidata za inokosne funkcije, kao i modalitete učešća stranaka opozicije u organima vlasti nakon izbora, koji će po statutarnoj proceduri biti predmet razmatranja i usvajanja na glavnom odboru SDS-a, te predsjedništvo stranke poziva opozicione stranke i druge nosioce opozicionog djelovanja u Republici Srpskoj na zajednički dogovor kako bi se na kandidatskim listama SDS-a za Narodnu skupštinu i Državni zastupnički dom omogućilo kandidovanje najkvalitetnijih opozicionih kadrova u cilju ostvarivanja pobjedničkog rezultata koji bi omogućio formiranje novih organa vlasti i otvaranje reformskih procesa u svim segmentima društva. 5 Palestinaca, uključujući 3 člana iste porodice, ubijeno je, još 5 osoba ranjeno u novim izraelskim napadima u pojasu Gaze usred svakodnevnih kršenja postojećeg primirja. U povezanom razvoju događaja izraelska vojska izvela je rušenje zgrada i objekata na sjeveru Gaze. Lokalni izvori navode da su čuli veliku eksploziju koja je nastala tokom rušenja. U Kan Junisu na jugu Gaze izraelske snage također su izvele slične operacije rušenja istočno od grada uz pucnjavu i artiljerijsko granatiranje. Prema Ministarstvu zdravstva Gaze, više od 880 ljudi je ubijeno, a više od 2645 ranjeno u izraelskim napadima od kada je primirje objavljeno 10. oktobra prošle godine. Eksplozije su odjekivale u Kijevu nakon što su američki i ukrajinski zvaničnici u subotu upozorili da bi Rusija mogla pripremiti raketni napad koji je na kraju rezultirao s najmanje 1 poginulom osobom i 24 ranjene, objavio je Kiev Independent.
Najmanje 13 osoba je prebačeno u bolnicu, 3 se nalaze u teškom stanju. Upozorenje je uslijedilo nakon što je ruski predsjednik Vladimir Putin naredio odmazdu za smrtonosni ukrajinski napad. Gradonačelnik Kijeva Vitalij Kličko rekao je da su najmanje jedna osoba poginula, a 20 povrijeđeno tokom noći, dok su udari pogodili više dijelova glavnog grada, uključujući stambene zgrade, studentski dom, servis za automobile i trgovački centar. Ukrajinsko ratno zrakoplovstvo je kasno u subotu upozorilo da bi mogla biti ispaljena balistička raketa srednjeg dometa poznata kao Orešnik. Ranije ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski rekao da obavještajni podaci iz ukrajinskih, američkih i evropskih izvora ukazuju na to da Rusija može pripremati upotrebu Orešnika. Rekao je da su informacije provjeravaju i pozvao na međunarodni pritisak na Moskvu prije daljnje eskalacije. Rusko ministarstvo odbrane saopštilo da je izvelo napad na zračne baze i vojne objekte koristeći rakete Orešnik, Kinžal i Iskander. Procjenjuje se da je vrijednost raketa korištenih u ovom napadu oko $600 miliona. Američki državni sekretar Marco Rubio izjavio da je postignut napredak na okviru za otvaranje Hormuškog moreuza bez naplate, ali da će to zahtijevati puno iransko prihvatanje, a potom i poštovanje. Postignut je značajan napredak, iako ne konačan, rekao je, poručivši da je to međunarodni plovni put i da nije u posjedu Irana. Taj okvir, bi dodao, je mogao na kraju, ako uspije, ostaviti ne samo potpuno otvoren moreuz, već i riješiti neka od ključnih pitanja koja su u prošlosti bila temelj iranskih ambicija za nuklearnim oružjem. Američki predsjednik Donald Trump održao je u subotu navečer telefonski razgovor s regionalnim liderima kako bi razgovarali o tekućim indirektnim pregovorima s Iranom. Prema njegovim riječima, sporazum je uglavnom ispregovaran i čeka finalizaciju. Krajnji cilj je da Iran nikada ne može imati nuklearno oružje, rekao je Rubio, zaključivši da možda postoji mogućnost da tokom narednih nekoliko sati svijet dobije dobre vijesti, barem kada je riječ o moreuzu. Najmanje 23 osobe su poginule, 70 povrijeđeno u samoubilačkom bombaškom napadu na voz na jugu-zapadu Pakistana. Osumnjičeni bombaš samoubica, za kojeg se vjeruje da je djelovao sam, udario je vozilom natovarenim eksplozivom u voz koji je prevozio vojno osoblje u Quetta, glavni grad pokrajine Beludžistan. Eksplozija se dogodila dok se voz kretao prema gradskom vojnom području. Zvaničnici su naveli da je eksplozija bila toliko snažna da se mogla čuti kilometrima daleko. Među žrtvama ima i civila, a više kuća u blizini željezničke pruge i nekoliko vozila pretrpjeli su veliku štetu. Zabranjena beludžistanska oslobodilačka armija preuzela je odgovornost, navodeći da je bombaš samoubica ciljao vojno osoblje. Nakon eksplozije prijavljena intenzivna pucnjava, vlasti su proglasile vanredno stanje u nekoliko bolnica. Ranije je Babar Yousafzai, specijalni pomoćnik pokrajinskog ministarstva unutrašnjih poslova, rekao da su sigurnosne snage i spasilački timovi stigli na mjesto događaja dok policija radi na utvrđivanju prirode eksplozije. Beludžistan, regija bogata mineralima i važna ruta za kinesko-pakistanski ekonomski koridor, dugo se suočava s militantnim nasiljem povezanim sa separatističkim grupama. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je tokom posjete Kini da mu se aktuelni mandat bliži kraju, te da postoji mogućnost da u skorijem periodu podnese ostavku prije isteka mandata, uz napomenu da će odluka zavisiti od daljnjeg političkog razvoja situacije. Govoreći o političkoj situaciji u Srbiji, Vučić je komentarisao i proteste u Beogradu, tvrdeći da ne predstavljaju ozbiljnu prijetnju vlastima, te ih je opisao kao skupove bez jasnog sadržaja i većeg efekta. Optužio organizatore protesta za incidente koji su uslijedili nakon okupljanja. Vučić je također najavio da će Srpska napredna stranka održati stranačke skupove krajem juna, ističući da će fokus biti na političkim porukama koje će tada uputiti javnosti.